Delegacija Bošnjačkog nacionalnog vijeća sastala se sa zaštitnikom građana koji će, kako se navodi u saopštenju Bošnjačkog nacionalnog vijeća, posredovati kod Resornog ministarstva sa ciljem da budu odobreni učbenici neophodni u nastavi na bosanskom jeziku. Predsjednici Bošnjačkog nacionalnog vijeća su tokom sastanka sa zaštitnikom građana razgovarali o otklanjanju problema u procesu obezbeđivanja svih nedostajućih učbenika u nastavi na bosanskom jeziku u Sanđaku. Delegaciju su činili podpredsjednik Bošnjačkog nacionalnog vijeća Esad Đuđo, narodni poslanik Bajro Gegić i savjetnik predsjednika Ahmedin Škrijelj. Tokom sastanka je istaknuto da u procesu obezbeđivanja učbenika u nastavi na bosanskom jeziku pojedini predstavnici srpskih prosvjetnih institucija i tijela bez ikakvog prava osporavaju i onemogućavaju bošnjake u ostvarivanju ustavom garantovanih prava. Na sastanku je usaglašeno da zaštitnih građana na osnovu svojih ovlašćenja posreduje kako bi ministarstvo prosvijete odobrilo nedostajuće učbenike uvažavajući temeljna identitetska pitanja bošnjaka te kako bi bošnjaci u punom kapacitetu mogli da ostvare svoje ustavom garantovano pravo na obrazovanje na maternjem bosanskom jeziku.